Dobro veče, ja sam Snježana Mačar, a ovo su vijesti dana. Austrija članicama Evropske unije uputila non-paper kojim bi se omogućila postepena integracija Zapadnog Balkana. Milorad Dodik najavio sastanke sa Lavrovom u Beogradu i Putinom sredinom mjeseca u Rusiji. U Sjeverodonjecku počele borbe unutar grada. Rusi ruše mostove da bi spriječili Ukrajinu da dovede nove trupe. Reprezentacija naše zemlje podijelila bodove sa Finskom na početku takmičenja u Ligi nacija. Austrija je zemljama članicama Evropske unije predstavila novi non-paper, odnosno dokument u kojem se zalaže za pristup zemljama Zapadnog Balkana. Dokumentom je predviđena postepena integracija u Evropsku uniju. Povod za novu inicijativu je rat u Ukrajini, te strahovanje da bi stabilnost Zapadnog Balkana mogla da bude ugrožena. Za sada o novim idejama nema reakcije Njemačke i Francuske. Novi non-paper pojavio se u evropskim krugovima. Ovaj put neformalni dokument stiže kao prijedlog Austrije. Mediji koji su imali uvid u dokument navode da Austrija traži postepeno integrisanje u politiku Evropske unije, a prvi korak bi trebao biti poziv zemljama Zapadnog Balkana na učešće u neformalnim sastancima Vijeća unije. U dokumentu tvrde da se spominje i progresivna integracija zemalja u zajedničkom tržištu, inkluzija u trgovinskim i poreskim politikama, te učešće u klimatskim i energetskim politikama Evropske unije. Austrija smatra da zemlje trebaju imati i pristup evropskim fondovima, što bi bio veliki podsticaj. Istovremeno, od slovenskog predsjednika stiže inicijativa da Evropska unija da Bosni i Hercegovini status kandidata bez uslova i pregovora. Evropska unija bi tu investirala u mir, sigurnost, blagostanje i evropsku perspektivu Bosne i Hercegovine i zbog tog prvog poteza naknadno bi zatražila da ispuni uvjete. Bosna i Hercegovina treba da se izvuče iz začaranog kruga u kojem nema nikakvog napretka ni statusa kao ni u jednoj državi Zapadnog Balkana. I sve su ove inicijative povezane, tvrde poznavaoci politike na evropskom terenu. Treba znati da je za bilo kakav potez o proširenju ključan dogovor Njemačke i Francuske, a njega nema. Realnost je da nema političke volje unutar Unije za proces pridruživanja, navodi Zijad Bećirović. To su zaista nevjerovatne stvari, ali to sve treba razumjeti Boruta Pahora iz razloga što on radi već kampanju da bi bio specijalni izaslanik Evropske unije za Zapadni Balkan, pošto mu mandat predsjednika ističe u decembru ove godine, a Austrija zbog samog prestiža u regiji, jer ona ipak gubi tu utakmicu sa većim zemljama. Prijedlozi svježite nema reakcije Njemačke. Ipak stav Njemačke je poznat od ranije. Kandidatski put popločan je reformskim uslovima koje zemlje Zapadnog Balkana moraju ispuniti. Situaciju, navode analitičari, komplikuje i to što je kredibilitet politike proširenja izgubljen, a i blokiran unutar samih članica EU. U tom smislu vjerujem da će njemačka vlada odbiti predlog predsjednika Pahora da se daje kandidatski status Bosne i Hercegovine bez ikakvih ispunjenih uslova. A na drugoj strani imamo taj austrijski predlog tipa ranijeg pristupa strukturalnim fondovima Europske unije. Nisam vidio zvaničnu poziciju Njemačke za sad, ali ja bih pretpostavio da i tu Berlin ima dosta rezervi prema takvim nekim predlozima. Status kandidata bio bi odličan potez da se stvari u BiH pokrenu sa mrtve tačke, mišljenja su domaći analitičari. Ali za to nema niti jednog razloga, što pokazuje činjenica da od potpisivanja sporazuma o stabilizaciji i pridruživanju domaći političari nisu uradili ništa. Nije to pitanje više formalnih koraka, dakle nije to pitanje da li će Bosna i Hercegovina dobiti kandidatski status, da li će Bosna i Hercegovina dobiti datum od počinjanja pregovora, koliko mi moramo zaista biti svjesni činjenice da se u Bosni i Hercegovini apsolutno ništa ne čini na tom polju. Dakle, podcrtat ću još jednom, apsolutno ništa. U kojem pravcu će se stvari odvijati možda bude jasnije na predstojećem samitu lidera članica Evropske unije i zemalja Zapadnog Balkana. Da li postoji politička volja za evropsku budućnost Zapadnog Balkana ili pak djelovanje ovog dijela Europe u skladu sa evropskim smjernicama, ali naspram Rusije? Član predsjedništva Bosne i Hercegovine Milorad Dodik najavio je da će se u utorak sastati sa ministrom inostranih poslova Rusije Sergejom Lavrovom u Beogradu, dok je za 17. jun najavio susret sa predsjednikom Rusije Vladimirom Putinom u Rusiji.
Na najavu susreta sa Lavrovom reagovao je predsjednik Partije demokratskog progresa Branislav Borenović. Borenović kaže da ovaj susret u Beogradu potvrđuje činjenicu da se Bosna i Hercegovina pridružila sankcijama Savjeta Evropske unije protiv Rusije, a da je Dodik to krišom omogućio. Moje je da vama, našem narodu ovdje, obezbedim stabilnost. Danas Republika Srpska je stabilna. Danas Republika Srpska pokazuje još jednom da pored silnih nastojanja i na unutrašnjem planu od strane muslimana i na vanjskom planu od strane Britanaca, Amerikanaca, pa sad i Njemaca, da Republika Srpska zna, znači odgovor. Predsjedavajući Doma naroda Parlamentarne skupštine Bosne i Hercegovine Dragan Čović uputio je pismo članovima Bundestaga. Povod je predlog rezolucije podržati Bosnu i Hercegovinu na putu prema boljoj budućnosti. Čović u pismu između oslog ističe da je predlog rezolucije postao jedan u nizu instrumenata, kako kaže, radikalnih krugova u Bosni i Hercegovini koji se zalažu za neustavna rješenja i dominaciju nad Hrvatima kao najmalobrojnijim od tri konstitutivna naroda. Naveo je da se hrvatski politički predstavnici zalažu za izmjene ustava i izbornog zakonodavstva, čime bi se implementirale odluke Evropskog suda za ljudska prava i Ustavnog suda. Iz Centralne izborne komisije Bosne i Hercegovine pozvali su sve koji imaju informaciju da se na izvodima iz privremenog biračkog spiska nalaze imena lica koja su preminula, da o tome odmah obavijeste nadležno matično odjeljenje. Izvod iz privremenog biračkog spiska izlaže se na uvid javnosti u periodu od 120 do 90 dana prije dana održavanja izbora. Za opšte izbore period izlaganja je od danas do 4. jula. S tim u vezi CIK je izvod iz privremenog biračkog spiska dostavio opštinskim, odnosno gradskim izbornim komisijama. Stotinu prvi dan je ruske invazije na Ukrajinu. Ukrajinci javljaju da je Rusija angažovala sve raspoložive snage u bitci za Severodonjeck. To je ključni grad u regionu Donbasa na istoku, gdje Moskva koncentriše ofanzivu sa ciljem da preuzme punu kontrolu nad gradom. Ukrajinska vojska je priopćila da se ruske jedinice grupiraju na prilazima Slavjansku, dok guverner Luganska poručuje kako su Ukrajinci vratili 20% teritorija u Sjeverodonjecku. Također navodi kako ruske snage dižu u zrak mostove preko rijeke Sjeverski Donjec, kako bi spriječile Ukrajinu da dovede vojna pojačanja, te isporuči pomoć civilima u Sjeverodonjecku. Na smjeru Donjecka neprijatelj granatira položaje naših trupa duž cijele linije, dodira minobacačkim, topovskim i raketnim granatama. Koristi operativno-taktičku i vojnu avijaciju. U Sjeverodonjecku se borbe nastavljaju u gradu. Sa druge strane, Rusi javljaju kako su njihove trupe uništile bazu stranih plaćenika izvan Odese, zajedno sa središtem za topničku obuku u regiji Sumi. Ruski sustavi protuzračne obrane oborili su ukrajinsku vojno-transportni zrakoplov i 17 dronova. Visoko precizne zračne rakete pogodile su centar za topničku obuku oružanih snaga Ukrajine u regiji Sumi. U tom centru strani instruktori obučavali su ukrajinske vojnike za rukovanje haubicama. Također, baza stranih plaćenika u području Dačne u regiji Odesa uništena je kao posljedica raketnog napada. Ukrajinski predsjednik pozvao je američke gradonačelnike da prekinu veze s ruskim gradovima i da pomognu u obnovi Ukrajine nakon rata. Rat punog razmjera u Europi i destabilizacija svjetskih tržišta koja se dogodila zbog Rusije izravno utječe na živote svakog naroda i svih gradova slobodnog svijeta. Stoga pozovite na još veći pritisak na Rusiju. Nemojte pomoći da se opravdavaju. Ruski predsjednik rekao je kako je Moskva spremna garantirati izvoz žitarica preko Azovskog mora, ali i da Ukrajina to može činiti i preko Odese koju kontrolira. Što se tiče izvoza ukrajinske pšenice, mi ga ne sprječavamo, a postoji nekoliko načina za izvoz žitarica. Prvo, možete ga izvoziti kroz luke koje su pod kontrolom Ukrajine, prvenstveno Crno more, Odesa i obližnje luke. Nismo mi minirali prilaze luci, već je Ukrajina minirala.
Savjetnik ukrajinskog predsjednika Mihajlo Podoljak kazao je kako bi rat s Rusijom mogao trajati do pola godine. Naveo je kako je ključni faktor u trajanju rata količina zaliha oružja, a drugi je čimbenik raspoloženje u Europi, Ukrajini i Rusiji, koje bi se moglo promijeniti tijekom vremena. Tokom naredne sedmice doći će do dodatnog povećanja cijena naftnih derivata na benzinskim pumpama širom Bosne i Hercegovine jer su nabavne cijene goriva veće u prosjeku za 20 feninga, saopštili su iz udruženja naftnih distributera. Poskupljenja će se vršiti selektivno nakon što pumpe počnu koristiti gorivo nabavljeno po novoj cijeni. A ljekovita voda Banje Guber u Srebrenici dalje teče u kanalizaciju. Dok traje eksperimentalno liječenje vodom, tim stručnjaka iz raznih oblasti trenutno sprovodi realizaciju projekta. Da li će plan osnivanja specijalne bolnice uroditi plodom? Banja Guber naredne godine počinje sa radom. Uskoro oporavak Banje Guber. Vijesti su koje slušamo više od decenije. Privatizacija, početak radova, koncesije, sporovi. Ništa od toga nije urodilo plodom. Uprkos tome još 2020. je oformljen tim za realizaciju projekta osnivanja javna zdravstvena ustanova specijalna bolnica Banja Guber Srebrenica. Ovo bi bilo kao jedan zdravstveni turizam, a pomoć u liječenju raznih oboljenja za cijelu Europu. Što odmah otvara mogućnosti da ljudi dolaze u Srebrenicu mimo 11. jula i ovih redovnih do sada obilježavanja. Nada se tome i Milorad Kolović, čuvar započetih objekata nakon privatizacije, koji kaže 30 mjeseci radi bez plate i alata za uređenje prostora. Jer vidite, u Srebrenici nema omladne, ode nam omladna, šta će nam život bez omladne? Ostaše Srebrenica postati dom staraca, dom penzionera. Brine li to nadležne i ima li volje za razvoj ove općine ili se sve godinama svodi samo na predizborna obećanja? Iz Entitetskog zavoda Republike Srpske za BHRT potvrđuju da je potrebno i obezbijediti neophodnu dokumentaciju, riješiti imovinsko-pravna pitanja čime bi se stvorili uslovi za početak realizacije projekta. U cilju utvrđivanja terapijske vrijednosti vode potrebno je izvršiti detaljna fiziološka i farmakološko-toksikološka ispitivanja te u slučaju povoljnih rezultata klinička istraživanja. U toku je priprema za početak izrade ove studije. U prevodu sve je i dalje neizvjesno. Prije 120 godina Austro-Ugari su ovu vodu flaširali i izvozili u Europu. Institut iz Beograda je nakon ispitivanja u stvari došao do rezultata istih koji je prvi put kada je banja ispitana, dakle ova voda nije promijenila svoja svojstva. Ovo je nešto što pospješuje koštanu srž da proizvodi željezo, odnosno feritin koji je rezerva željeza u krvi i može biti trajno izlječenje anemije usled nedostatka željeza. Izvršena je i analiza kvaliteta vazduha gdje je utvrđeno da je izrazito čist te posjeduje potencijal kao ljekovitog faktora, potvrđuju iz Zavoda Republike Srpske. Ovo je izvorište vode za sinuse. Nekada je u ovoj banji prije rata radilo 110 uposlenika, u sezoni čak i 140, a bilježilo se i čak do 80.000 noćenja. Pored glavnog izvora za liječenje anemije, Guber je bogat izvorima za sinuse, kožna oboljenja, za oči i ljepotu. Dok stručnjaci pozivaju na konsultacije s ljekarima prije upotrebe ovih voda, Srebreničani se nadaju da će doći vrijeme kada će to bogatstvo biti adekvatno iskorišteno. U Banja Luci večeras počinje teatar Fest Petar Kočić pod sloganom Snaga zemlje. Na otvaranju festivala planiran je koncert Simfonijskog orkestra Narodnog pozorišta Republike Srpske. Takmičarski dio festivala počinje sutra izvođenjem predstave Kaštel u jezeru Narodnog pozorišta iz Sombora. Zatvaranje festivala i proglašenje pobjednika bit će održano 11. juna.
Koprodukcionom predstavom iz takmičarskog programa Neće biti smak svijeta Sarajevskog ratnog teatra večera zvanično počinje 21. festival Bosansko-Hercegovačke drame Zenica 2022. Festival koji organizuje Bosansko narodno pozorište ove godine u takmičarskom programu donosi 7 predstava iz inostranstva i profesionalnih bosansko-hercegovačkih teatara. Dvije predstave dio su pratećeg programa. Festival će otvoriti dramski pisac i dramaturg iz Tuzle, Nijaz Alispahić. Festival traje do 11. juna, kada će biti dodijeljene nagrade. Festival ove godine, kao i prethodnih godina, ima međunarodni karakter, međunarodni zbog toga što su sa nama glumci iz Makedonskog narodnog teatra iz Skoplja, Peripetija produkcije iz Skoplja, potom s nama je Fiji grupa iz Zagreba i ustanova Festum iz Umaga i pozorište iz Kraljeva. I bilo bi to sve u Dnevniku 2. Hvala vam za pažnju i do gledanja.